Znači fame, ja bih uporedio specifično, ali dovoljno jasno, sa mašinom za pranje sudova. Uvijek sam se osjećala to mašina, sad mi jasno zašto. To nije mašina. Dobro. Sad. Ja li kažem, ako nekome hoćeš da objasniš šta znači mašina za pranje sudova, čovjeka koji nema nikakvog iskustva, dobro, besplatno mu daš na 2 nedelje, uh-huh, onda mu oduzmeš. Au, da. Tek onda on osjeća šta je dobio. To ono da Bog da ima pa nemo, da. Zato što u momentu kad je dobio, tek evo dobio besplatno, on ne osjeća vrednosti. Mm-hmm. Pa uvijek se osjeća da, ali onda, a vidiš je simpatično. Da, nije loš, pa ali moram da ga slažem, da. Da, e tako, e kad bi, ma onda, znaš, ipak satvrena. E onda kad mu oduzmeš, kad nastaje tolika rupa, mm-hmm, tek onda osjećaš šta znači, onda ubijaš se na sve strane da kupiš za bilo koju cenu mašinu za pranje suda. E, to ti je biti poznat.